Sutra se igraju utakmice 13. kola prve nogometne lige Federacije Bosne i Hercegovine. Derbi kola odigrat će se u Cazinu između prvoplasirane krajine i šestoplasiranog krajišnika iz Velike Kladuše. Radi se o tradicionalnom krajiškom derbiju koji je uvijek izazivao veliku pažnju ljubitelja nogometa na prostoru Unsko-Sanskog kantona. U ovom susretu krajini je potrebna pobjeda kako bi sačuvala vodeću poziciju na tabeli, pa se očekuje da od prve minutek igra maksimalno borbeno. S druge strane, za protivnika će imati ekipu koja je u usponu i koja je u nekoliko posljednjih kola postigla zapažene rezultate. Šef stručnog štaba krajine Muhamed Berberović neće u ovom duelu moći računati na iskusnog Čahtarevića, koji je u prošlom kolu zaradio crveni karton, kao ni Dizdalića koji ima tri žuta kartona. U krajini je prisutan optimizam pred ovaj duel, za koji vlada veliko interesovanje ljubitelja nogometa. Govori šef stručnog štaba krajine Muhamed Berberović. Sad nam je na rasporedu taj krajiški derbi sa krajišnikom. Nakon 14 dana još jedan derbi, ja mogu slobodno reći i veći derbi krajiški sa ekipom jedinstva. Ono što je sad dolazi u subotu je taj derbi sa krajišnikom za koji se mi ozbiljno pripremamo, gdje želimo pokazati da smo mi ne samo najbolja ekipa na kantonu, nego i ekipa, najbolja ekipa u Prvoj Ligi Federacije. Krajina igra odlično ove sezone, međutim u zadnje vrijeme ekipa krajišnika je u usponu. Kako odirate u subotu? Pa ekipa Krajišnika je dolazkom novog trenera Sadkovića preporodila se, igra dobro, igra dobro i na strani, onda se i buduje sa strani, igra dobro i kući, igra dobro i u kupu, znači igra i do dva fronta. Uh, imamo neka saznanja, od njih gledali smo i imaju dobre igrače, traže tu pas igru, mi, mi znamo šta nam je činiti, kako se pripremiti za tu utakmicu i mislim da će u subotu ovdje igrati samo jedna ekipa, to će biti ekipa Krajine. Kako je stanje kada je igrač, igrački kadar u pitanju, Pa svi igrači su spremni, osim Čeftarjuće koji je, moram reći, nezasluženo dobio crveni karton u Sarajevu uh, i, i igrač Dizarić koji ima tri žuta kartona. Ostali igrači svi u pogonu i nestrpljivo čekaju tu utaknicu u subotu. Ja ispred igrača želim da pozovem navijače Šeitan i sve ostale ljubitelje Krajine da dođu u subotu da pomognu tim momcima. Ta njihova podrška je potrebna jer samo zajedno možemo ustvariti rezultate koje su koji su potrebni ovome gradu i ovome klubu. Veliki krajiški derbi utakmica Krajina Krajišnik počinje sutra u 13 sati i 30 minuta, a iz futbolskog kluba Krajina pozivaju sve ljubitelje nogometa da dođu u što većem broju na gradski stadion u Cazin i bodre domaću ekipu. Sutra se igraju utakmice 600 kola prve rukometne lige Federacije Bosne i Hercegovine grupa Sjever. Nakon tri uzastupna poraza rukometaši Krajina i Isije su u proteklom kolu uspjeli osvojiti prve ovo sezonske bodove. Oni su u Žepču, u dosta dobroj rukometnoj predstavi, savladali istoimeno domaću ekipu rezultatom 35 naprema 32. Novi ispit rukometaši Krajine imat će sutra kada će u sportskoj Dvrani Cazinu gostiti ekipu Banovića, po mnogima jedno od najboljih ekipa u ovoj ligi. Krajini su u ovom susretu potrebni bodovi kako bi uhvatila priključak sa ekipama iz sredine tabele. Utakmica između rukometnih klubova Krajina Isija i Banovići Odiroći se sutra u sportskoj dvrani Cazin s početkom u 18 sati. Rukovodstvo i grači krajine pozivaju sve ljubitelje rukometa da dođu i bodre krajinu na putu do nove prvenstvene pobjede.